Odbrana Republike Srpske i njenih institucija obaveza je svih njenih građana, poručeno je sa velikog narodnog mitinga održanog u Doboju. Nedovolje stoje uz instituciju predsjednika i sve ono što je Srpskoj garantovano Dejtonskim mirovnim sporazumom, dokazi nekoliko hiljada građana koji su se okupili na mitingu Branimo Srpsku. Da nije u pitanju odbrana pojedinca, već cijele Republike Srpske, kaže i prvi čovjek Doboja, Boris Jerinić. Mi ne branimo pojedinca, niti bilo koga, već branimo institucije. Branimo Ozren, branimo Trebavu, branimo Krnjin, branimo Vučjak, branimo grad Doboj, branimo Republiku Srpsku. Nakon Trebinja i Zvornika ista poruka poslata iz Doboja. Ako bi se urušala institucija predsjednika Republike, onda više ništa nema od Srpske. Ako nema predsjednika Republike, onda je upitna i Narodna skupština i vlada i sve ostale institucije, kaže predsjednik vlade Srpske Radovan Višković. U ratu smo stvorili, krvlju platili Republiku Srpsku. Nažalost, evo 30 godina posle toga, neki moćnici misle da mogu da uzmu nadležnosti Republike Srpske od imovine, da uruše njene institucije, počevši od predsjednika Republike. Znamo da je to sve unaprijed izrežirano, znamo i ko su glavni kreatori čitave igre. I naša glavna poruka koja treba da ide sa svi ovi naši skupova Branimo Republiku Srpsku je u pravcu da kažemo predsjedniku Republike Srpske da ne učestvuje u takvom procesu, ne želimo da ponižava se institucija predsjednika Republike i ne želimo da se ponižavaju institucije. Ako ponižavate predsjednika institucije, onda ponižavate i sve nas. Građani su svjesni situacije i spremni su da brane imovinu Srpske koja joj pripada, izjavila je srpski član predsjedništva BiH Željka Cvijanović. Volja naroda će pobijediti kao što je u svakoj kriznoj situaciji do sada, poručila je Cvijanovićeva. Nećemo više dozvoliti da bilo ko ponižava na bilo koji način maltretira institucije Republike Srpske. Predsjednik Republike je uradio svoju ustavnu obavezu, izvršio ono što mu Ustav rekao, potpisao ukaz, jel to rade predsjednici. I zbog toga se našao, dakle, na osuđeničkoj klupi. Dakle, naša poruka jeste da on ne treba da učestvuje u takvom jednom procesu, jer je montirani politički proces sa vrlo lošim namjerama, proces koji treba da ga zabavi određenim problemima da bi oni mogli da oduzmu imovinu od Republike Srpske. I konačno, ništa više se ne radi skriveno, ništa se više ne radi u rukavicama, svima je jasno kakvi su motivi i kakvi su razlozi. Neće niko kao nacisti 41. koji su zabrađivali Srbima da obavljaju funkcije, protjerivali ih i osuđivali bez suđenja, danas u 21. vijeku osuđivati predsjednika Republike Srpske zakonom koji proglasi jedan čovjek kao što su to radili oni 41. Za nas je 45. već počela i to im je poruka iz Doboja. Dobojlije jedinstvene poručuju, nema odustajanja od Srpske i njenih institucija. Treba da se ujedinimo protiv ovoga zva koje se nadvila nad Republikom Srpske od međunarodne zajednice. Mislim, politiku koju vodi rukovodstvo Republike Srpske na čelu sa Miloradom Dodikom, Željkom Cvijanovićem i ostalim, jedini mogu da sačuvaju Republiku Srpsku sa nama svima, pa budemo jedinstveni. Odbranit ćemo je. A šta drugo reći nego stati za svega toga što nanosi nepravdu nama ovdje koji živimo u Republici Srpskoj i institucije naše, što je najsvetije, pa onda i imovina, pa sve ostalo što ide uz to. Znači, moramo stati svi da to odbranimo, jer mnogi atakuju na ovo naše što imamo. Nama je ovo dovoljno, nama ne treba ničije tuđe, a nadamo se da bi mogli tako da i njih odbijemo od toga što su naumili. Branimo našeg predsjednika i to nam je dužnost svima. Kakvu poruku večeras pošaljemo? Ne damo Republiku Srpsku, ne damo naše ustanove, naše... Ovi koji nas mrze ne mogu nas uništiti. Šta drugo, sine, da kažem? Sin mi je bio u ratu, umru, a ja sam došla da podržim što mogu, 73 godine. Šta mogu? Srce mi je puno kad vidim volkog naroda. Osim u Doboju, mitinzi Branimo Srpsku održani su u Trebinju i Zvorniku, a sljedeće sedmice bit će održani u Prijedoru i Gradišci. Kako bi građanima ponovili da je riječ o montiranom političkom ništavilu, sudskom procesu koji nigdje nije poznat u istoriji zakonodavstva.